Vitorović u napadu. Odlična lopta. 1:0 za Krkogaš. U napadu Vasiljević. Krčmarević. Krčmarević nezapočen u prvom poluvremenu i 1:1. 1:1 Jokanović. Budelj. Dobra lopta prema Krčmareviću. Dobro se oslobodio Krčmarević. To je 11-terac. Bez ikakve dileme. 11-terac u korist Partizana. U 19. 20. minutu drugog poluvremena. 2:1. Teško se brane ovakvi udarci, žestoki, siloviti. Marković nije mogao ništa drugo da uradi. Doda rezignirano opali po lopti. 22. minut drugog poluvremena. Partizan vodi sa 2:1 golom Mijatovića iz 11 terca.